U znak sjećanja na nevino stradale Bošnjake sela Lazine i Rankovići, proteklog je vikenda obilježena 32. godišnjica njihovog stradanja. Centralna manifestacija održana je jučer i okupila je veliki broj građana, članova porodica, žrtava, preživjelih, predstavnika udruženja te lokalnih zvaničnika. Kako nam je kazao predsjednik udruženja povratnika sela Rankovići i Lazine juni 93. Ifet Omeragić, 4. godinu organiziraju pohod, a ove godine učestvovalo je preko 200 učesnika. Također podsjetio je i da je ovo udruženje osnovano prošle godine. Prevashodni cilj nam jeste obilježavanja godišnjice stradanja Bošnjaka sela Lazine i Rankovići. Na Lazinama se desio jedan strašan zločin 1993. godine gdje su za jedan dan poginuli 11 i 4 su pripadnika uhapšena, odnosno zarobljena, na kojima je izvršen stravični masakr. Tako da su Lazine najveće stratište Bošnjaka na općini Novi Travnik. Evo danas, hvala Bogu, obilježavamo 32. godišnjicu. Čovjek je ujedno i ponosan, a ujedno i žalostan kad pogleda djecu naših šehida, majke. Sastavni dio obilježavanja 32. godišnjice stradanja Bošnjaka iz Lazina i Rankovića bio je i tradicionalni pohod pod nazivom Lazine 2025 na relaciji Novi Travnik – Trenica, Čakići, Lazine. Učesnici pohoda simbolično su prošli istu trasu kojom su se kretali mnogi civili tokom ratnih dešavanja, odajući počast nevinim žrtvama koje su izgubile živote u ljeto 93. Pored ostalih, učešće su uzeli i članovi lovačke organizacije Srndać Novi Travnik. Smo se okupili da bi obilježili stradanje mještana sela Lazine. Inače, predstavnici lovačke organizacije Srndać učestvuju u ovakvim i sličnim organizacijama. U današnjoj manifestaciji je učestvovalo 20 i nešto članova lovačke organizacije. Nadamo se sljedećih godina da će broj daleko biti veći. Program obilježavanja uključivao i učenje Fatihe i dove, polaganje cvijeća te obraćanje predstavnika organizatora. Ova godišnjica je još jednom podsjetila na potrebu čuvanja kolektivnog sjećanja te važnost istine i pravde za porodice žrtava i širu zajednicu. U znak sjećanja na nevino stradale Bošnjake sela Lazine i Rankovići, pored centralne manifestacije u nedjelju, u petak je priređen i vjerski program Mevlud za žene u Mesdžidu na Lazinama, dok je u subotu u biblioteci Alma i Azra u Islamskom centru Novi Travnik organizovan okrugli stol pod nazivom Lazine 32 godine sjećanja.